Mi smo u našem serijalu prošli put počeli govoriti o nekim tužnim događajima iz prve generacije Islama i spomenuli smo da je to u stvari u duhu hadisa od Huzejfe radijallahu ta'ala anhu koji kaže ljudi su pitali našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem od hajru, a ja sam ga pitao o šerru kako bi ga se sačuvao. Tako i mi ne govorimo o ovim tužnim događajima zato što volimo da likujemo nad prvom generacijom zbog njihovih određenih problema, već želimo da izvučemo pouke ne bi li se sačuvali u našoj generaciji tih stvari. Pa na prvom mjestu smo spomenuli tužan događaj smrti našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem 11. godine po hidžri i u istoj godini je ubijen Sa'd ibn Ubade radijallahu ta'ala anhu, koji je bio predvodnik Ensarije u Medini tokom života našeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a ubijen je od strane muslimana u Šamu zato što se nisu slagali sa određenim njegovim stvarima. Zatim, u toj godini, u 11. godini, u narednih dvije godine, desit će se veliko odmjetništvo od Islama i to je definitivno jedan od tužnih događaja i Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu tokom svoje dvogodišnje vladavine usmjerit će se upravo prema tome da vrati ljude u Islam i da vrati ljude, odnosno da arapski kontinent i one teritorije koje su dotad bili oslobođeni, da se vrati u okrilju islamske države. Zatim, od tužnih događaja iz prve generacije koje smo prošli put spominjali jeste smrt Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu koja se desila 13. godine po hidžri. Zatim, tužni događaj je i smjena Halid ibn Velida radijallahu ta'ala anhu 13. godine po hidžri, koji je smijenjen sa mjesta vojskovođe muslimana u Šamu, a zatim je skinuti sa mjesta vojnika. Čak mu nije dozvoljeno da bude i vojnik. I vidjeli smo mudrosti koji su bili u tome, ali je definitivno bila žalost i u Medini i u Šamu zbog toje odluke Omera radijallahu ta'ala anhu. Od tužnih događaja koje smo spomenuli prošli put jeste i smrt, odnosno ubistvo Omera radijallahu ta'ala anhu. Što se tiče Omera radijallahu anhu, on je bio halifa 10 godina i nekoliko mjeseci. U ranu zoru bio je dan srijeda 4. Dhulhidžeta, posljednji mjesec u godini, 23. godine po hidžri. Omer radijallahu ta'ala anhu je izašao ispred muslimana da predvodi sabah namaz. Sljeđa ga je napao muški Fejruz ibn Lu'lu, koji ga je probao više puta, od čega se Omer onesvijestio. Nakon što je dobio rane i pao u nesvijest, Ebu Lu'lu je nastavio da ranjava muslimane i od tog njegovog ranjavanja preselio još nekoliko muslimani. Na kraj, kad je vidio da se ne može živ izvući, naboju i sam sebi, i od toga je preselio. Kada je Omer došao svijesti i kad je čuo za ime atentatora koga je ubio i kojeg je Omer poznavao, znači poznavao ga je lično, rekao je hvala Allahu koji nije učinio da se moj ubica sa mnom raspravlja na sudnjem danu zbog svoje seđde. Znači, nikad nije učinio se, nikad nije primio islam. Znači, definitivno ja i on se nećemo raspravljati pred Allahom na sudnjem danu zbog sežde. Odranjavanja je proteklo par dana. Omer radijallahu ta'ala je bio na samrtičkoj postelji i tokom tih dana pokrenuje, razmišljao intenzivno u kojem halu će ostaviti ummet Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, tako da je pokrenuo inicijativu da se dođe do nekog zaključka ko treba da ga naslijedi. Ko treba da ga naslijedi. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je išaretima ukazao da treba da ga naslijedi Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, iako nema jasnih predaja u kojoj se to govori. Ali išareti neki ukazuju na to. I išareti su dosta jaki i dosta validni. A u vjerodostojnosti znači da ne govorim kod imama Buhari, kod imama Muslima. Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu je jasno imenovao Omera za svog prestolonasljednika, nazovimo tako, za ono kojeg će ga naslijediti. Omer je uradio nešto drugo. Odabrao je šestoricu ljudi koji će sačinjavati šuru. I ta šura, predsjedništvo, naše predsjedništvo, trebalo je da izabere predsjedavajućeg među njima. Odabrao je šest ljudi, odabrao je Osman ibn Affana, Ali ibn Abi Taliba, Zubair ibn Awama, Talha ibn Ubaydullaha, Abdurrahman ibn Aufa i Sa'd ibn Abi Waqqasa. Ovih šestorica ljudi su u stvari preživjeli šestorica kojima je obećan džennet. Pogledajte koji su kriteriji Omera radijallahu ta'ala. Ima li boljih ljudi u tom trenutku? Znači nema. Za Omera je to jedan stalež. Plafon, vrh društva. Vaša stvorica treba da sjednete i da dogovorite ko će biti nasljednik među vama. Ima predaje koje govore da je vezano za izbor halife u prvim međlisima i prvim susretima ove šestorice bilo rasprava. Vidjelo se da to ne ide u nekom produktivnom smjeru. Pa je Zubair ibn Awam odustao u korist Alije. Rekao, što se tiče mene, ja odustajem u korist Alije.
Zatim je Sa'd ibn Ebi Waqas odustao u korist Abdurrahmana ibn Aufa, a Talha ibn Ubejdullah odustao u korist Alije radijallahu ta'ala. Tako da se trojica povukla i sad svak od njih ima dupli glas. Svi su isto punopravni trojica koji će biti izabrani za halifu. Abdurrahman ibn Auf je ponudio jednom od njih dvojice, je želili i kod njih da odustane od kandidature u korist drugog. Znači, Abdurrahman ibn Auf sebe izuzima. Želili Osman da odustane u korist Alije ili Alije u korist Osmana i da završe sa izborom, međutim oni se nisu povukli. Nijedan od njih dvojice se nisu povukli, tako da je Ibn Kathir, rahimahullah, u svojoj knjizi Al-Bidaya wa Nihaya opisao stanje Abdurrahmana ibn Aufa u danima kad je odlučio i rekao ja ću onda da izaberem ko će od vas dvojice biti halifa. Spominje se da je par dana intenzivno, i govori se konkretno tri dana, intenzivno i danju i noći, vodio razgovor sa muslimanima, sa običnim muslimanima i sa prvacima. I sa običnim i sa prvacima govori se da je razgovarao i sa starim i sa mladim. Govori se da je razgovarao i sa stanovnicima i sa onim koji su prolaznici. Govori se da je razgovarao i sa ženama i sa muškarcima. Sa svima njima je razgovarao, alaikum salatu, alaikum salatu. Razgovarao i pokušao da zaključi šta oni razmišljaju, kako oni vide po pitanju Omera, odnosno po pitanju Osmana ili Alije radijallahu ta'ala anhu. Kaže na posljedku da je zaključio da ni jedan stanovnik Medine s kojim je razgovarao ništa nije imao protiv da Osman bude halifa. Kada je okupio ljude u mesdžidu, Abdurrahman ibn Auf upitao Aliju i Osmana da li su u stanju da se zakunu Allahom da će vladati onako kako je vladao Ebu Bekr, kako je vladao Omer. Da li su spremni da se zakunu Allahom da će vladati onako kako je vladao Ebu Bekr i Omer. Pa je Alija rekao da to ne smije. Kaže, ja se ne smijem to zakleti, ja se smijem zakleti da ću se truditi, da ću se tako vladati, ali se ne smijem zakleti da ću tako raditi. Pa je Osman radijallahu ta'ala rekao, ja smijem, ja ću se zakleti da ću vladati isto onako kako je vladao Ebu Bekr i kako je vladao Omer, pa ga je Abdurrahman ibn Auf proglasio za halifu, dao mu je prisegu, poslije čega su prisegu mu dali svi prisutni i među prvima je dao prisegu Alija radijallahu ta'ala anhu. Tako je Osman radijallahu anhu došao za halifu. Kada su prisutni muslimani dali prisegu i kada je Osman se popeo na minber, kako bi se obratio prisutnim muslimanima, kaže se da je počeo da zamuckuje. I nije mogao da izgovori ono što je htio. Bila je vidljiva trema, nelagoda i uzrujanost kod halife Osmana radijallahu ta'ala anhu. Drhtao je, zamuckivao. I na posljedku jedva uspio da kaže ono što je htio u svom govoru, potičući druge da budu bogobojazni i da se vladaju po islamu. I kažu, strah od javnog obraćanja, druga po veličini je straha kod čovjeka. Prva je strah od smrti, odmah poslije toga strah od javnog obraćanja. Tako da predavač uvijek jednom malo umre kad dođe javno da se obrati. Morate uzeti u obzir, znači greške koje se jave, samo da nisu šerijatske. Znači, te greške nemojte tolerisati, a ako ima greška u izražavanju ili nešto slično tome, ili greške u padežima, pogotovo kod nas Sandžaklija, to morate da uzmete u obzir. Šta je to s čim se Osman radijallahu ta'ala anhu prvo susreo kad je došao za halifu? Prošli put sam spomenuo da je Omerov sin Ubejdullah ibn Omer, dok je njegov otac još bio na samrtičkoj postelji, gledajući kako mu otac pati u bolovima, susreo Ebu Lu'lu'u ćerku u Medini, i koja je bila sa kršćanom Džefinet, zvao se kršćanin Džefinet, i malo kasnije su se oni također sreli sa Hurmuzan. A dobio je informaciju u Ubejdullah da je Hurmuzan držao nož prije ubistva, prije atentata Omera, upravo taj nož kojim je Omer ubijen. Tako on nije mogao da vidi njih žive kako šćerka njegova i kršćanini, za koje i ovaj musliman, oko postoji spor, ali u osnovi je umro kao muslima Hurmuzan. On je primio islam na prevaru. Znate, kada je Omer radijallahu ta'ala htio da ga pogubi, on je bio jedan od vojskovođa Perzijskog carstva. Pa je doveden pred Omerom. Omer je htio da ga likvidira zbog onoga što je uradio muslimanima u borbama. Pa je on rekao, hoćeš mi odložiti smrt dok ne popijem ovu čašu vode? Pa je rekao, hoću. I on je uzeo čašu vode i prosuo. Pa je Omer rekao, kod mene ti to ne pali, svakako ću te ja ubiti. Ali drugi ashabi su rekli, nije primjerno, opet si dao obećanje, znači žabu uhvatio na foru i sačuvao mu je život. Izgovorio je on šehadet, ali
Znači nisu ga doživjeli kao iskrenog muslima. Trebalo je još njemu vremena da se dokaže o njegovoj iskrenosti. Ubejdullah ibn Amer nije čekao to vrijeme, nego iz ljubomore i patnje koju je vidio zbog smrti njegovog oca, ubio je sve troje. Uhapšenje, zatvorenje i ljudi su došli sa vijestima Omeru na samratničkoj posljedni da mu je sin u zatvoru, zato što je ubio jednu mušrikinju koja je bila obožavac vatre, jednog kršćanina i ubio je jednog muslimana. Pa treba da mu presudi. Omer je rekao, ja svakako napuštam ovaj svijet, neka to riješi sljedeći halifa. Znači, ne mogu oko toga da se sad bakćem, tako da je Osman radijallahu ta'ala anhu među prvim pitanjima koje su došli pred njim kao halife, šta da uradi sa Ubejdullah ibn Omerom. Većina ashaba i stanovnika Medine je bilo stanovništva da treba da bude ubijen. Ubio je muslimana Hurmuzana, da treba i on biti ubijen i između ostalog ovog mišljenja je bio i Alija radijallahu ta'ala anhu. Amr ibn As savjetovao je Osmana drugačije. Svakako, kaže, to se nije desilo za vrijeme tvoje vladavine. Znači, tebi je faktički ovaj slučaj gurnut u ruke bez neke veće osnove. Ako to nije riješio prijašnji halifa, a trebao je, nemoj niti rješavati to sa prolivanjem krvi. Pa ga je Osman radijallahu ta'ala poslušao i naredio da se plati krvarina. Odredio je krvarinu za njih troje, zato što su ubijeni bespravno, pa se ispostavilo da niko od njih troje nema porodicu. Tako da je Ubejdullah ibn Omer novac od krvarine u stvari dao Bejtul Malu, muslimanskoj zajedničkoj kasi. Kasnije, u sporu između Ali i Muavije, Ubejdullah ibn Omer je odselio, napustio je Medinu, živio u Šamu, sve do spora između Ali i Muavije. Tada je bio na strani Muavije, susreo se u bici protiv Alije radijallahu ta'ala na Sifinu i Alija ga je ubio sobstvenom sabljom. Ubejdullah ibn Omera, sina Omerovog, ubio je Alija radijallahu ta'ala, koji je svakako bio mišljenja da treba taj čovjek da bude ubijen zato što je ubio muslimana. Poslije toga kaže se da je Osman radijallahu ta'ala uputio posebna pisma vojskovođama, namjesnicima, kadijama i stanovnicima muslimanske teritorije u kojima je tražio od njih da vladaju se po Kur'anu i sunnetu i da se vladaju po islamskim moralu i upozorio ih je na pogubnost novotarija. U tim pismima je javno pozvao, kao javno obraćanje danas što imaju predsjednici preko televizije, Osman je to morao da uradi na neki drugi način. Što se tiče perioda hilafeta Osmana radijallahu anhu, to je period kada su muslimani do tog perioda bili najjači. Najveći procvet islama i muslimana je bilo tokom perioda vladavine Osmana radijallahu ta'ala anhu i muslimani su živjeli u velikom blagostanju. Za to vrijeme zapamćeno je da se islamska država proširila od Nubisijske oblasti u Egiptu i u sjevernoj Africi pa sve do granice Indije i granice Turske. Znači, granice nikad nisu bile poznate muslimanske teritorije kao što je bilo tada. Kovan je novac unutar muslimanske zemlje, tako da je muslimanska zemlja imala svoj novac, srebrnjaki, zlatnike s kojima je trgovala i taj novac je proširen po kompletnoj teritoriji muslimanskoj. Zatim, formirana je mornarica koja je izvela svoje prve pohode. Prošli put smo govorili o tome. Medina je postala jedna prava politička i kulturološka prijestolnica. Zatim, umnožen je jedinstven Kur'an u više primjeraka i naređeno je svim namjesnicima da se vladaju po pitanju kirajeta i učenja Kur'ana po tim primjercima. Tako da je Osman radijallahu ta'ala objedinio kompletan umet na jedinstveno učenje Kur'ana onako kako se uči i dan danas. I proširen je Harem Mekke i proširene su granice mesdžida Medine tokom Osmana radijallahu ta'ala. Što se tiče u doba Omera radijallahu anhu, namjesnik u Kufi je bio Sa'd ibn Abi Waqqas. Sa'd ibn Abi Waqqas. I Sa'd ibn Abi Waqqas posudio novce od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu anhu vezano za potrebe blagajne. Pa kad je trebalo da vrati Abdullah ibn Mas'udu novac, ispostavilo se da je blagajna prazna. Pa je Abdullah ibn Mas'ud protestovao i tražio da se udovolji njegovo pravo i došlo je do spora. Zbog tog spora Osman ibn Affan je smijenio Sa'da sa mjesta namjesnika. Znači, posudio si novac, nisi održao vraćanje, tako da je smijenio ga sa te funkcije, ali je na funkciju postao Al-Velide ibn Uqbeta. A Al-Velid ibn Uqbe bio njegov brat po mlijeku, njegov brat po majci. To se ljudima nije svidjelo. Smijenio je Sa'd ibn Waqqasa, opravdano, ali postavio Al-Velide ibn Uqbeta koji je islam primio na dan oslobađanja Mekke. Znači, jako kasno primio islam i još ti brat po majci, znači nije im se to svidjelo. Posebno oslobađanje Armenije i Azerbejdžana, Osman radijallahu anhu je smijenio namjesnika Basre Ebu Musa el-Ešarije, znači smijenio je Ebu Musa el-Ešarije, jednog velikog ashaba našeg poslanika, sallallahu alaihi wasallam, na njegovo mjesto je postavio svog dajđića,
Abdullaha ibn Amir ibn Kureizu. Abdullaha ibn Amira ibn Kureizu postavio ga za zapovjednika da bude zapovjednik nad vojskom, a u vojsci su bili Ebu Musa, Elešari i Osman ibn al-As, znači velikani. A tada je u tom trenutku je Abdullah ibn Amir ibn Kureiz imao svega 25 godina. Svega 25 godina. Prijem predaje Taberistana i Gruzije smijenio je svog novopostavljenog namjesnika Kufe, el-Velide ibn Ukbeta, kojeg smo spomenuli, smijenio ga je. A smijenio ga iz razloga što je klanjao sabah nama 4 rekata. Zato što je bio u alkoholisanom stanju. Bio je pijan. Spominje se da je bio pijan. Pa kada je došao, kaže se, okrenuo se i vidio je negodovanje ljudi. Pa je upitao, hoćete li još da vam dodam? Kad je vidio da je pogriješio, uzoholio se, pa je još više išao u inat. Kada je to došlo do Osmana, pozvao ga u Medinu i pozvao Aliju radijallahu ta'ala i rekao, Alija, presudi mu ti. Smijenio ga je odmah, znači odmah ga je smijenio sa mjesta namjesnika, pa je Alija radijallahu ta'ala pozvao sina Hasana i pozvao Abdullah ibn Džafera. I rekao sinu Hasanu, udari mu 20 bičeva, pa mu je Hasan udario, zatim je rekao Abdullah ibn Džafer, udari mu sad ti 20 bičeva, pa mu je udario. Nakon toga Ali je rekao, poslanik sallallahu alejhi ve sellem i Ebu Bekr su kažnjavali za konzumiranje alkohola 40 bičeva. Kaže, Omer je kažnjavao sa 80. Oboje je sunet, a meni je draže 40. Tako da je kaznio ovog čovjeka, Abdullah, kaznio je ovog čovjeka sa 40 bičeva. I ovo je predaje koja je zabilježena kod imama Muslima. Znači, Velid ibn Ukbe je kažnjen sa 40 bičeva. Po pitanju miru u Egiptu, Osman ibn Affan smijenio je Amra ibn al-Asa i na njegovom mjestu postavio svoga brata po mlijeku Abdullah ibn Sa'ada ibn Abi Sarha. Abdullah ibn Sa'ada ibn Abi Sarha je postavio svoga brata po mlijeku za namjesnika. Smijenio je ashaba, postavlja čovjeka, a da je budi još gore, za njega je poslanik sallallahu alaihi wasallam prilikom oslobađanja Mekke rekao da ga ubiju makar bio pod pokrivačem Kjabe. Jedan od rijetkih za koje je Allah poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao da se ubiju u Mekki. Ali brat po mlijeku, Osman je bio poseban, nismo mi tretirali njegovu biografiju. Njegov odnos prema rodbini je bilo nešto izvanredno. Kakav je bio njegov? Pa uzrečica Kurejšija je bila, kad svom djetetu tepa majka kaže, sine, volim te kao što Kurejšije vole Osmana. Znači, bilo koji Kurejšije, kako voli Osmana, tako ja volim svoje rođeno djete. Takav je bio njegov odnos sa njegovom rodbinom. I on imao veliko povjerenje prema svojoj rodbini. Poenta je da muslimani nisu bili zadovoljni da im bude vojskovođa i namjesnik neko za koga je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kome je Allah poslaniku halalio krv. Kome je Allah halalio, on sad da bude predvodnik muslimana. Vratio je Hakema ibn Umeju i njegovog sina Mervan ibn Hakema u Medinu, a iz te Medine je istjerao upravo poslanik sallallahu alejhi ve sellem, čak šta više, za Mervan ibn Hakema je oženio svoju ćerku. A također to je njegova bliža porodica. Zatim Ebu Dher al-Ghafari, radijallahu anhu, zbog njegove javne kritike raskoši u kojima su muslimani živjeli, preporučujemo da napusti Medinu, što je ovaj uradio, pa je preselio u Rebzu, koja je bila 100 km u Medinu, pravcu Kasima, gdje je umro. Muslimani su tumačili da je on otjerao Ebu Dhera zato što je on javno kritikovao Muaviju i njegov raskošni život u Šamu. Znači, vidiš, Osman staje u zaštitu Muavije, koji raskošno živi u Šamu, i tjera Ebu Dhera, koji javno govori kako Muavija. Tako su ljudi to predstavili. Vidimo ove odluke političke, veliko negodovanje izazvalo kod muslimana, tadašnjih muslimana, tako da se javila inicijativa za suprotstavljanje Osmanu i za smjenu Osmana sa mjesta halife. Sa smjenu Osmana. Ova inicijativa je podugo trajala. Ono što je, gledajte koliko je važno određene detalje izučiti malo preciznije. Evo, mi smo sada čuli, postavio svog brata po mlijeku, postavio svoga dajđića, postavio svoga brata po majci. Već malo zvuči nezgodno. Hajmo stvarno da vidimo ko su bili namjesnici za vrijeme Osmana radijallahu ta'ala anhu. Ukupan broj namjesnika za 12 godina njegove vladavine je bilo 18 namjesnika u svim njegovim pokrajinama. 18 namjesnika. Iz njegove porodice bila petorica. Pa valjda je Benu Umeije, porodica kojim je pripadao Osman radijallahu ta'ala, bila toliko zaslužna da imaju petoricu, namjesnika, da imaju petoricu ljudi iz njihovog plemena. I to nije petorica u jednom vremenu, nego petorica u 12 godina. Od 18 petorica je bila iz porodice Osmana radijallahu ta'ala. Već vidimo da to nije onako kako se moglo zaključiti na osnovu ovih par predaja. Mora se slika pogledati malo šire.
Mora se slika malo pogledati šire, a u trenutku njegove smrti, u trenutku Osmanove smrti, samo su trojica Emevija bili namjesnici, to na prvom mjestu Muavija ibn Ebi Sufijan. Muavija, pisar Allahove objave, ashab našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. I mnoge predaje i kuranski ajeti koji su sišli vezano za određene njegove dijelove života, hadisi koji su izrečeni vezano za Muaviju radi Allahu talanu. O njemu je pohvalno govorio Abdullah ibn Abbas, o njemu je pohvalno govorio Abdullah ibn Mubarek, Ahmed ibn Hanbel, ibn Tejmije, ibn Kathir, mnogi drugi islamski učenjaci kroz istoriju islama jako pozitivno su govorili o Muaviji ibn Abi Sufjanu. Tako da njegovu zaslugu, da on bude namjesnik, niko ne dovodi u pitanje. To je s jednog aspekta. S drugog aspekta, kao vojskovođu ga je najprije poslao poslanik sallallahu alejhi ve sellem prema Šamu. To potvrdio Ebu Bekr, određeno namjestništvo mu dao Omer, tako da ga Osman nije postavio za namjesnika, već ga je naslijedio od prijašnjeg halife. Tako da mjesto i pozicija Muavije ibn Ebi Sufjana nije upitna ni malo. Od Muavije ibn Ebi Sufjana 4 hadisa prenosi Buhari i Muslim. 4 hadisa prenosi samo Buhari, 5 hadisa prenosi samo Muslim. Znači to je prenosioc koji je u najvećem rangu, najvećem rangu prenosi hadisa po svojoj vjerodostojnosti. 163 hadisa ovaj ashab prenosi. Znači jako ugledan čovjek koji definitivno zaslužuje da bude namjesnik Šama. Drugi namjesnik koji je bio iz Mevija u vrijeme Osmanove, u trenutku Osmanove smrti, jeste Abdullah ibn Amir ibn Kureyze. Tačno je da je on imao 25 godina kada je došao za namjesnika nad ljudima koji su bili daleko i godinama i islamom bolji od njega. Ali on je imao jedan susret s našim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem koji trebamo uzeti u obzir. Kada je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao umru prije osvajanja Mekke, donijet mu je tada Abdullah ibn Amr ibn Kureyze u krilo. I kaže, on ga je tada uzeo i pitao je li on od Sulejmije. Je li on iz porodice Sulejmije? Pa su rekli, jeste. Kaj liči nama. Liči nama. Liči porodici poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem Abdullah ibn Amir ibn Kureyze. To je pohvala za ovog čovjeka. Kaže se da kada je došao za namjesnika, kao prvo od grada nad kojim je uzeo namjesništvo od Basre, napravio je veliki razvoj. Napravio da to bude najprije vojni centar. Tu su svi dobrovoljci mogli da zaduže konje i oružje, da se pridruže muslimanskoj vojsci. Tu je muslimanska vojska mogla da se povuče, da odloži svoje ranjenike i svoje konje i da uzme nove konje, nove oružje, da se ojača novim. Znači, to je postalo centralni grad za dalje napredovanje muslimana. Drugo, od svog novca je kupio jedan dio prigradski i od njega napravio pijacu i uvakufio ga muslimanima. Napravio od tog grada trgovački centar. Kaže se, sproveo vodovod i počeo da navodnjava bašće. Pa je, kaže, napravio da to bude između ostalog i ekonomski centar s aspekta proizvodnje. Znači, Abdullah ibn Amir ibn Kureyze je čovjek koji je znao šta radi. Koji je znao šta radi šeful sam temi, imam zehebi, jako pohvalno govore o njegovom dolasku na vlast i ono što je on uradio od Basre tokom svoje vladavine. Treća osoba od Emevija koja je bila namjesnik tokom Osmanove radijallahu smrti, bio je Abdullah ibn Ebi Sarh, Osmanov brat po mlijeku, koji je imao ružan odnos prema poslaniku sallallahu alaihi wasallam, ali je na posljedku prihvaćen kao musliman. Na posljedku je prihvaćen kao musliman. Kasnije je sam, kaže, sa Amrom učestvovao u osvajanju Egipta. Bio je postavljen od ranijih halifa da bude vojskovođa, a čak da bude i namjesnik određenih dijelova novo osvojene teritorije. Tako da ga je Osman i njega, radijallahu ta'ala anhu, naslijedio u tome. On je smijenio Amra ibn al-Asa. Kažu, kad je došao on za namjesnika, daleko bolji harađ je prikupljio, daleko više je napunio Betul Mal, koji je bio jako bitan za dalje osvajanje, nego što je to radio njegov prethodni Amr ibn al-As. Tako da je taj čovjek dao svoje rezultate po tom pitanju. Pod njegovom komandom, prije nego što je postao namjesnik, dok je bio vojskovođa, pod njegovom komandom ratovali su Abdullah ibn Zubair, Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr ibn As i mnogi drugi ashabi našeg poslanika. Ako su ga oni prihvatili da im bude vojskovođa, zašto mi danas ne bi prihvatili da je to bio legitimni i validni namjesnik muslimanske teritorije? Što se tiče ostalih ashaba, nalazimo da su ashabi nudili pomoć Osmanu radijallahu anhu kada se počela sve više i više širiti fitna i glasine protiv njega. Tražili su odobrenje od njega da ga brane svojim životima, da brane njegovu čast i da brane njegovu vlast.
pa je između ostalog to tražio Ali ibn Abi Talib, Zubair ibn Awam, Abdullah ibn Zubair, Mughir ibn Šube, Ka'b ibn Malik, Zaid ibn Thabit, Abdullah ibn Umar radijallahu ta'ala anhu i mnogi drugi veliki ashabi tada živeći. Tražili su od Osmana, daj nam izuna da svojim životima branimo tvoju čast i da branimo tvoju vlast. Osman je to odbio. Osman je pribjegao nekim drugim mjerama. Kaže se da je pisao pismo namjesnicima u kojima je tražio da budu pravedni i da budu jako saosjećajni po pitanju stanovnika. Zatim kaže se da je pisao podanicima, muslimanima i tražio sve što imate od zamjerki, dostavite halifi, halifa će uzeti na razmatranje. Zatim se kaže da je slao ashabe poput Ebu Musa el-Ešarije i Ali ibn Abi Taliba da razgovara sa masama koji nisu zadovoljni sa njegovom vlašću. Šalje im među najuglednije ljude u tom trenutku. Idite, razgovarajte s njim, razuvjerite i vidite šta hoće, ubijedite u ono što je hak. Zatim se kaže da je držao hutbe u kojima je davao šerijatske smjernice koja je opasnost kada nastane fitna, kada nastanu grijesi, kada se ustane na vođu i kada se kalja čast muslimana. Objašnjavao je šerijatske propise i spominje se na kraju da je jedna od tačaka i načina na koji je on vodio politiku protiv neistomišljenika i oni koji su digli bunu protiv njih, jeste da je insistirao da se ničija krv ne smije proliti. Njegova pravilo je bilo, radi mene niko ne smije proliti krv. Radi mene niko ne smije proliti krv i to se spominje od Hasana radijallahu ta'ala kada se jedne prilike otišao kod njega i tražio da sabnom svojom brani njega. Kaže, sine, neću ja žrtvovati tuđe glave da bi sačuvao svoju glavu, nego ću žrtvovati svoju glavu da bi sačuvao tuđe glave. Znači, neću ja da izlažem muslimane bitkama i borbama da bi ja ostao na vlast. Ja ću biti spreman da svoju glavu dam da bi ostali muslimani ostali živi. I pored svega navedenog, ipak, nastavilo je nezadovoljstvo veliko i negodovanje kod muslimana, stvari se sve više i više komplicirala i sve više i više su se širile glasine. Ali prije nego što uđem u samu analizu svega toga, samo par hadisa, da vidimo da li o tome išta rekao naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Bilježi Tirmizi od Ibn Omera radijallahu ta'ala anhu, da je naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, spominjući određene fitne. Znači, spominjao je fitne koji će doći poslije njega, pa je pokazao na Osmana i rekao, tom prilikom će on biti nepravedno ubijen. Tom prilikom on će biti nepravedno ubijen. Kod Tirmizi od Ibn Omera hadis. Zatim Tirmizi ibn Mađi i Hakim od Murre ibn Kaba bilježe da su čuli vjerovjesnika sallallahu alaihi wasallam da spominje neke predaje koje će se uskoro desiti u umetu i spomenuo, kaže, u tom trenutku je prošao pored tog mežlisa, pored njegovog sjela, poslanikovog mežlisa, poslanikove halke, prošao je čovjek koji je bio u potpunosti umutan, nismo mu vidjeli lice, kaže. Pa kaže, tada je rekao, ovaj čovjek će tada biti na pravoj strani. Kad se desi te fitne, ovaj čovjek će biti na pravoj strani. Pa je, kaže, tada Murre ibn Ka'b ustao, otišao do njega, otkrio lice mu, vidio koji, pitao, jel on? Pa je Allahov poslanik rekao, on. Znači, on će tada biti na pravoj strani. Tirmizi, Hakim bilježu da Aisha radijallahu anha, da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem jednom prilikom rekao, Osmane, moguće je da će te Allah obući jednom košuljom, pa kad budu o tebe tražili licimjeri da skineš tu košulju, nemoj to uraditi sve dok se ne sretneš sa mnom. Sve dok se ne sretneš sa mnom. I spominje Tirmizi, bilježi od Osmana, kada su već ga opkolili u njegovoj kući, kad više nije imao mogućnost da izlazi van svoje kuće, govorio je, meni je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem nešto povjerio, ja ću do kraja ostati pri tom. On je tu košulju tumačio da je to vlast. Allah mu je dao vlast, tu košulju, tu vlast ne smije se odreći sve dok ne sretne našeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Ibn Asakir bilježi od Zaid ibn Thabita da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao, svratio mi je Osman baš u trenutku kada su se kod mene nalazio jedan melek i melek je tada rekao, šehid. Znači, ovaj čovjek je šehid. Mi meleci se njega stidimo. Znači, to su predaje koje govore o Osmanu. Samo da bi nam bilo jasnije na čijoj strani je bio hak, da ovo oko političkih tih stvari i nepotizma zašto je optuživan Osman, da vidimo da nije imalo nikakve osnove. S druge strane, moramo znati da ove predaje iz perioda fitne prenose nam trojica ljudi. Na prvom mjestu prenosi nam Ibn Mihnef Lut ibn Jahja, a on je proselio 257. godine. I spominje se za njega da je bio šija i nije se ustručavao od ružnog govora protiv ashaba našeg poslanika, sallallahu alaihi wa sallam.
druge predaje prenosi Muhammed ibn Umar al-Vaqidi, a Muhammed ibn Umar al-Vaqidi koji je 207. Znači on je malo bliže ashabima, 207. preselio, također je bio prenošenju ružnih predaja o Osmanu, radijallahu anhu, tako je da Taberi izostavio veliki broj njegovih predaja. Nije htio uopće da ih uvaži od tog čovjeka. I treća vrsta predaja dolazi nam od Sejfa ibn Umara Temimija, koji je umro 180. hidžretske godine. I on je najbliži tim događajima. On je bio ehli sunnetski opredijeljen 100%, tako da se držao jednog zlatnog pravila: o ashabima ne smiješ govoriti ružno. O ashabima ne smiješ govoriti ružno. Da Bog da se mi danas ovog držimo. Da Bog da se naši profesori u medresama i na fakultetima islamske nauka drže ovog pravila. Ashabima se ne smije ružno govoriti. Zabranom našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Nije zato što meni to ne odgovara iz mojih nekih protjeva, meni ili tebi. Nego zato što je naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, to zabranio. Sejf ibn Umar Temimi držao se ovog pravila tako, a najbliži ovim događajima je tako da su i njegove predaje najvjerodostojnije. Zbog ovih pobuna, Kufa je jedno vrijeme bila bez namjesnika. Kufa nije imala namjesnika. Tim pobunama su se pridružili i stanovnici Basre, znači Irak. Odmah Kufa i Basra, oni su predvodnici, vidite, u tim nekim stvarima. Na Egipćane je imao veliki uticaj Židov koji se zvao Abdullah ibn Sebe ibn Seuda. Abdullah ibn Sebe, čuli ste za njega i on će puno naškoditi islamu i muslimanima. On je prvo pokušao da djeluje u Šamu. Bio je Židov i javno se deklarisao muslimanom, ali je ostao Židov 100%. Prvo je otišao u Šam i pokušao tamo da širi određene zabludjele ideje. Šamljani ga nisu prihvatili, nego su ga istjerali. On je zatim otišao u Egipat i tamo je govorio kako to da će Isa biti spušten pred sudnji dan. Zar nije Muhammed bolji poslanik? On je daleko vredniji od Ise. Zar nije preče da će sići Muhammed nego Isa? Pa su ljudi logično ogledali, pa stvarno jeste. Preče da dođe Muhammed pred sudnji dan ponovno nego da siđe Isa. I počeo da širi ideologiju da će Muhammed pred sudnji dan ponovno sići. Zatim je počeo da govori o reinkarnaciji, ali to muslimani nisu mogli da će moja duša oživjeti, da će se vratiti u crva. To muslimanima nije bilo nimalo blisko, tako da su to odbacili od njega. Kad su vidjeli da to nema prođu, prešao je odmah na drugu stvar. Izmislio je Hatimu el-Enbija, izmislio Hatimu el-Evsija. Hatimu el-Enbija je naš Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Kaže, Hatimu el-Evsija je Alija radijallahu anhu. Ono što je poslanik među vjerovjesnicima, to je Alija među Muhammedovi sledbenicima. Kao što je on vođa poslanika, tako je Alija trebao da bude vođa vjernika poslije smrti Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. I ovo je muslimanima se činilo bliskim. Neko kojim sviđalo se muslimanima koji su ga slijedili. Zatim, princip el-emr bi ma'ruf wa nehy anil munkar. Naređivanje na dobro i odvraćanje od zla. Znači, jedan zlatni princip, sveti princip unutar islama, on je tumačio da je to u stvari govor protiv vladajuće elite. Emr bi ma'ruf wa nehy anil munkar jeste da ti govoriš protiv vladara. To je glavna tačka i to je srž emra bi ma'ruf wa nehy anil munkar. To ti je kod danas, što u našim krugovima, glavno emr bi maruf, naređivanje na dobro i odvraćanje od zla, jeste da govoriš protiv islamske zajednice. Ako govoriš protiv islamske zajednice, to je glavna stvar emr bi maruf, a nehel munker. Je li prisutno u našim redovima? Razuvjerite me, recite nije, volio bi da nije. Ljudi, nemoj da se krijemo iza univerzalnih pravila islama i da džahilijet valjamo iza toga. Čast muslimana je sveta koliko god se s tim čovjekom slagali ili ne slagali. Jedno je da upozorimo na novotariju i na novotara u njegovoj novotariji, a drugo je da govorimo o njemu u svim segmentima njegovog života. Ako je on novotar, dozvoljeno je o njemu pričati šta hoću i kako hoću. E nije. Dozvoljeno je da govorimo o njegovoj novotariji i o njemu u toj novotariji, a ostali segmenti njegovog života ostaju sveti. Ostaju sveti. Naravno, mi smo to emr bi ma'ruf wa nehy anil munkar. I to nema Abdullah ibn Sebe. Znači, nema ga među nama, ali uspjeli smo to da probudimo. Kasnije će ovaj čovjek veliko zlo nanijeti islamu i muslimanima. Spominje se čak da ga u tome pomagao Muhammed ibn Abi Huzeyfe. A Muhammed ibn Abi Huzeyfe je ostao jetim zato što je njegov otac Ebu Huzeyfe preselio u bici na Jemami, pa je Osman ga odgojio u svojoj kući. U svojoj kući ga, kad je odrastao i kad je postao punoljetan, otišao i okrenuo se protiv Osmana, radijallahu
ta'ala anhum. Sve češće pritisci koje je imao Osman na sebi jedne prilike okupio muslimane u Medini, u Mešdžidu i obratio im se i spomenuje, gledajte na šta su ga natjerali, da je morao da govori samo sebi. I govori, pa jel vi znate da sam ja oženio dvije ćerke naše? Jel vi znate da sam ja tada i tada dao toliko? Jel znate da sam tada i tada uradio to? Jel znate da sam toliko? Morao je sam da ih napominje šta je on uradio za islam i muslimane. Zatim je govorio o validnosti njegove vlasti i govorio o opasnosti ustajanja na validnog vladara. Kaže, muslimanima se nije svidjelo to što on, šta nam imaš nabijat na nos to što si ti uradio? Opet nisu uspjeli da se stanovnici Medine, ali kaže, odustali su od okupacije. Nisu više na njega, nisu mu više opkoljavali kuću, ali nije im se svidjelo to što je on radio. Spominje se da je jednom imao međlis u tim danima kada je bilo velika kampanja protiv njega, tako da je Muavije ibn Ebi Sufjan kao namjesnik Šama mu je rekao, ja ti predlažem da pođeš sa mnom u Šam. I garantujem ti, znači nek Damask bude prijestolnica, garantujem ti, niko ti neće smet ništa. Šamljani su ti vjerni 100%. Pa je rekao, ne mogu da ostavim društvo svoga komšije. Ne mogu da ostavim društvo svoga komšije, misleći na kabr našeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi wasallam. Pa mu je Muavije ibn Ebi Sufjan rekao nešto drugo. Ako ne želiš to, da ti pošaljem jednu jedinicu, tvoje lične garde, koja će te čuvati, garantujem ti, niko ti neće nauditi. Kaže, ne bih volio da pravim gužvu mome komšiji. Ne bi volio da pravi gužvu kabru našeg poslanika Muhameda sallallahu alaihi wasallam. Tada ga je Muavije upozorio da će 100% biti pogubljen. Znači sve ukazuje na to halifu da će te ubiti. I to se doista i desilo. Egipćani koji se pridružili Kufljanima i Basranima okupili su Medinu kako bi tražili od halife da podnese ostavku. Pobuna je prerasla u opsadu. Tako da je Osman radijallahu ta'ala zatvoren u njegovoj kući i u njegovoj kući je boravio 40 dana, nije mogao nikako da izađe iz kuće. Zabranili su mu da klanja u džamiju i zabranili su da se dostavlja pitka voda Osmanu radijallahu ta'ala. Pa je on govorio, prvo proširenje mešdžida u Medini kad je bilo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je garantovao džennet čovjeku koji otkupi zemlju za proširenje tog mešdžida. Pa kad Osman ga je otkupio, a pitka voda kojom se snabdjela Medina, otkupio je Osman, a isto tako taj bunar ko bude otkupio, biti garantovan mu je dženet hadisom našeg poslanika sasve. I kaže Osman, onima koji su ga okupirali, ja sam svojim novcem otkupio zemlju gdje se proširila džamija i tim postupkom zaradio dženet, a vi mi ne date tu da klanjam. Ja sam svojim novcem otkupio bunar, odakle se sad navodnjavo i napajamo, i tim postupkom zaradio dženet, vi mi ne date s te vode da se napije. Spominje se čak da je jedna od majka vjernika, žena našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u tih 40 dana, napunila mješine vode na svog magarca i krenula da donese do Osmanove kuće. Oni koji su opsjedali njegovu kuću, toliko su udarali tog magarca da se počeo pedati kako se to kaže, više sam zaboravio te glagole, davno sam sa sela došao, zamalo je majka vjernika pala sa magarca da izgubi svoju glavu. Znači, nema kod njih časti, ni majka vjernika, ni Osman, ni niko, ne interesuje njih niko ljudi, ne interesuje ti njih niko. To je danas ko kad mi nemamo hurmeta u džamijama i kažemo, pobila se dva muslimana u džamiji. Može li to da se desi ljudi? A čudimo se po Iraku što se dižu u vazduhu i po drugim. Znači, kad mi dozvolimo da smo spremni da dignemo ruku na brata muslimana, poslije toga, ko će da ti stavi granicu? I ko će sam sebi da stavi granicu? Ko će sebi utući da stavi stranu granicu i kaže, dosta je, moram se povući? Kad krene tuča ljudi, nema granica i moramo voditi računa o hurmetima islama. O hurmetima islama. Onda se čudimo, kaže, galama na koncertu Dina Merlina prekinula ezan. Čuje se ezan i onda oni počeše divljati tamo i ne čuje se više ezan. Džahili, čafili, ništa, koja li se sve tu raja i slušala što pokupilo. Hajde mi da analiziramo klanjače, hajde mi sami sebe da analiziramo koliko mi držimo do hurmeta ezana i do hurmeta džamije i do sličnih hurmeta, da nam se ne bi ponovilo ono što se desilo u prvoj generaciji, na kraju krajeva radi toga i govorimo o svim tim događajima. Okupirali su ga 40 dana u tim pregovorima. Pokušavaju da je razuvjeri, međutim nije mu pošlo za rukom. Čak se spominje da su jednom poslali kao svoga glasnogovornika
golobradog mladića. Golobradi mladić znači da je bio još uvijek maloljetna osoba. Maloljetna osoba da razgovara sa Osmanom, radijallahu ta'ala anhu, gdje je Osman pogriješio i šta on treba da uradi. I ovaj prosi po svoju nebuloze, kao Osman je čuti sve mu potvrđivo, dobro, i to ću uraditi, to ću vam dozvoliti. Znači, to je poniženje. Osman u tom trenutku ima 82 godine. On mora da razgovara s nekim koji ima 13, 14 godine, 18 nek ima. A nije imao ni 18 godina s njim da razgovara o svojim postupcima. I kao ovaj imao na jednu stranu okačen mushaf. Mushaf nisu bili mali kao danas, već su bile ogromni listovi, pa moralo je stvarno da bude glomazno. A s druge strane je imao okačenu sablju i govori Osmanu. Nama naređuje ovo, da udarimo sa ovim ko se bude suprotstavio ovom. Naređuje nam Kur'an, da udarimo sa sabljom ko se bude suprotstavio Kur'anu. Stvarno, Osman, 82 godine da ti neko dođe, takvu glavu bi mu okrenuo. Znači, glavu bi mu okrenuo na drugu stranu. Ajeti u toj knjizi koje su on kune, imaju koji su objavljeni radi Osmana. I samo radi Osmana. I on došao Osmanu da govori šta naređuje ta knjiga. Najboljem čovjeku u tom trenutku. Osman je stvarno pokušavao da im udovolji onoliko koliko je mogao. I na posljedku je pristao da smijeni Abdullah ibn Sa'id ibn Serha kao namjesnika Egipta i da na njegovo mjesto imenuje Muhammeda, sina Ebu Bekrovog. Znači Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu, sina Muhammeda, imenovao njega za namjesnika. I kada su oni krenuli sa tom imenovanjem prema Egiptu, pratio ih je jedan crni rob u taj vakat kad se opiše, znači da je sluga, bio je sluga, kad pratio, pa kad bi primijetio da su ga primijetili, kao onda bi se krio. Ali kao jako se sumnjivo ponašao inače, kao da je izazivo da bude viđen, pa poslije kad ga vide, onda se krije. Njima je to bilo sumnjivo, pa su ga uhvatili, pretresli ga i našli su pismo sa Osmanovim pečatom u kojem se kaže namjesniku Abdullah ibn Sa'id ibn Serhu, kad dođe Muhammed ibn Abu Bekr sa svojom delegacijom, da ih sve zatvori i da ih likvidira. Napisano pismo sa pečatom Osmana radijallahu ta'ala. I oni su se zapanjili. Tada prisutni koji nisu htjeli da se vrate do Medine, svi su svoje lične pečate izvadili i udarili na to pismo da posvjedoče da je to pismo pročitano pred njima. Pa kaže, vratio se Muhammed ibn Abi Bekr do Osmana sa dijelom ljudi i pitao halifu šta je ovo. Halifa je priznao da je pečat njegov, iz njegove administracije, ali kaže, valaj, nit sam to pisao, nit sam to diktirao. Znači, ja veze nemam šta je to, ko je to napisao. Oni su sumljali na Mervana ibn Hakema, koji je bio dio administracije Osmanove, i tražili od halife da isporuči Mervana. Halifa je smatrao da to ne bi bila adekvatna zakonska procedura, da će se sprovesti nad njim stvarno istraga i da se ustanove istina, nego da će to biti jedno linčovanje, tipično. Bez ikakvog dokazivanja, on je optužen, čim si optužen, kriv si i mi ćemo tebe da pogubimo. Osman je to odbio. Iako su i neki ashabi mu savjetovali. Znači, daj ih sad Mervana, vidiš da sve ukazuju na njega, bez istrage on nije htio da uradi, ja neću čovjeka da likvidiram bez jakih dokaza. Tada je počela opsada koja je trajala 40 dana i u 8. Zulhidžeta, 35. godine po Hidžri, pobunjenici su ušli u kuću Osmana radijallahu ta'ala anhu. I to prije toga dolazio je Hasan, Hosein, Abdullah ibn Zubeir, Muhammed ibn Talha, znači sve mladi ashabi. Mladi, čiji su roditelji također bili ashabi. Oni su stražarili s puta od strane vrata kod Osmanove kuće. Ali ovi su uspjeli da uđu kroz krov, kroz sat. I kaže se da je tog dana Osman radijallahu ta'ala anhu, nagovještavajući i očekujući smrt, tražio da mu se dodaju šalvare, da obuče šalvare, jer inače do tada su se nosali kao dva peškira. Znači košulja i dolje isto kao peškir, da poslije tuširanja kad su umotamo. Kaj bojao se, ukoliko bude atentat na njega, da će mu se otkriti stidno mjesto. Pa bolje ako obuče šalvare, sačuvat će svoje stidno mjesto. Spominje se da je tog dana rekao svojim dvojici sluga, šta god se danas desi, ukoliko budete ostali na svoja mjesta, poslije tog događaja vi ste slobodni ljudi. Da bi otkupili sami, a to je glavni cilj sluge. Rob je, glavni cilj mu je da postane slobodan. Način da postanete slobodni jeste da ostanete na svojim mjestima. Pa su u kuću upali Muhammed ibn Abi Bekr, Kanane ibn Bishr ibn Itab, Sevdan ibn Hamran, Amr ibn Hamuk.
Muhammed ibn Abi Bekr je ušao da bi pitao lično halifu šta je, zašto je to pismo poslato i zašto se tražilo da bude likvidiran. Ali preostala trojica su ušla radi nekih drugih stvari. Ali krivica Muhammeda ibn Abi Bekra ne možemo da je zanegiramo. Kad uđeš u kolo sa maloumnicima, ti više ne možeš kontrolisati šta će ti maloumnici uraditi. A posljedice njihovih djela se vraćaju kao tvoja djela. Dobro pazite u šta ulazite i s kim ulazite. Kad maloumnici preuzmu inicijativu, ne možete se poslije pravdati i govoriti ja nisam bio za to. Čim si ti ušao sa đavolom u pakt, ne možeš više se braniti od toga. Osmana radijallahu anhu su zatekli kako čita Kur'an, dok je njegova supruga Naila bint al-Farasifa bila pored njega. Kenane je željeznom šipkom udario halifu po uhu i raskrvario ga i oborio ga na stranu. Sevdan ibn Hamran Muradi dohvatio je sablju i zamahnuo. Tada je Naila postavila svoju ruku i odbranila svoga supruga Osmana, ali je tada odsječeni prsti. Zatim je udaren halifa Osman. Na njegova prsa se je popeo Amr ibn Hamq, uzvo svoj nož i ubo ga 9 puta u prsa, govoreći 3 puta te ubadam radi Allaha, a 6 puta te ubadam zato što si uradio meni. Zato što si uradio meni. Halifa je umro sa riječima u ime Allaha, na Allaha se oslanjam, neka je slavljen uzvišeni Allah. Tako je ubijen 82-godišnji halifa Osman radijallahu ta'ala anhu, najbolje stvorenje koje je u tom trenutku bilo među muslimanima. U tom trenutku atentatori su skinuli sav nakit koji Naila imala na sebi, otišli do državne blagajne i pokupili sav novac koji je imao u državnoj blagajni i na taj način se završila etapa i ovaj tužni događaj smrti Osmana radijallahu ta'ala anhu, a Muhammed ibn Sirin bilježi i kaže, ne u jednom vojnom pohodu, niti uopšteno kod vojske, nije si izgubio ni jedan konj, sve dok nije ubijen Osman radijallahu anhu. Znači, muslimanska vojska nikad nije imala gubitke po pitanju konja dok nije ubijen Osman radijallahu ta'ala anhu. Također, sve dok nije Osman ubijen, nije bilo neslaganje u pogledu viđanja mlađaka. Prvi put se oko viđanja mlađaka počelo razilaženje u godini poslije smrti Osmana radijallahu ta'ala anhu, a kaže ovaj tabein da nebo nije imalo toliko crvenilo sve dok nije ubijen Hosein radijallahu ta'ala anhu. Ono što je Osman bio prvi tokom svog hilafeta, kaže prvi je koji je uveo plate muezinima. Prvi koji je uveo plate muezinima. Ja mislim da ga muezini dan danas posebno vole. Uveo policiju, prvi koji je uveo policiju koja je radila na zaštiti muslimana. Prvi je isparčao zemlju i dodijelio je na korištenje. Državnu zemlju isparčao, dodijelio na korištenje, tako da su njeni korisnici postali bogati. Znači da ne žive ljudi od socijale. Evo ti zemlju koristi je, plodove daj dio državnoj blagajni, dio za sebe, kad ljudi su od toga obogatili. Prvi je uveo prvi ezan na džuma namazu, prvi je koji je imao izraženu tremu prilikom držanja hutbi, prvi je na bajram namazu pomjerio hutbu poslije namaza. Obično ljudi, čim se klanja bajram, odu, ne slušaju hutbu, pa je Osman prvo bi održao hutbu, a zatim klanjao. Prvi je ljudima prepustio da oni sami izdvaju svoj zekat. Prvi je halifa koji je postao vođa tokom života svoje majke. Prvi koji je u džamiju postavio posebnu ložu radi bezbjednosti od atentata. Osman radijallahu ta'ala. Imao je posebnu ložu u džami da mu se ne bi desilo ono što se desilo Omeru radijallahu ta'ala. Kaže, prvi koji je iz poslanikove porodice, odnosno iz ummeta, učinio hidžru s porodicom, je Osman, i to je sa poslanikom šćerkom. Prvi koji je objedinio muslimane oko jednog učenja Kur'ana, prvi je halifa za čije vrijeme je nastao razdor među muslimanima, za njegovog hilafeta prvi put se pojavila gojaznost u umetu. Gojaznost u umetu se prvi put pojavila za vrijeme Osmana. A to je pokazatelj rahatluka, da ima više hrane nego što ima aktiviteta. Zatim, tokom njegovog hilafeta prvi put se pojavilo golubarstvo i kuglanje u umetu. Znači, u Medini su bili, se pojavili golubarstvo i kuglanje. Prvi koji je izglačao poslanikovu džamiju, odnosno prvi koji je mermer i kamen ubacio poslanikovi džami i bez obzira i pored toga što je bio prvenac u svemu ovome, što je bio hajr za islam i muslimane, u većini slučajeva ipak je na kraju ubijen od strane muslimana, a mi ćemo inšallah ta'ala
sljedeći put nastaviti sa drugim tužnim događajima iz prve generacije muslimana, nadajući se da ćemo se opametiti i nadajući se da ćemo izvući pouke kako bi se sačuvali takvih događaja. Da vas Allah nagradi zbog vašeg prisustva, i Allah da nagradi organizatora zbog povjerenja i zbog toga što su me pozvali. Subhanika Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.